Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Samo njega obožavamo i samo od njega pomoć i uputu tražimo. Neka je Allahov mir i spas njegovom miljeniku i posljednjem vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, njegovim plemenitim ashabima i svim onim koji ga slijede na putu istine do kijametskog dana. Amin. Draga braćo, pretpostavljam da je svako od nas najmanje 100 puta čuo ili pročitao kuransko kazivanje o posrnuću našeg praoca Adema alejhi selam iz dženeta. A onda opet, kako ga je Allah Dželešanuhu podučio nekim riječima koje su ga vratile na ponovni put uspinjanja ka njemu. Ove tajnovite riječi predstavljaju misteriju uspjeha na ovom i onom svijetu. Koje su to riječi kojima je Allah podučio Adema alejhi selam? Da li ste ikad o tome razmišljali? Šta je Adem alejhi selam trebao reći da bi ponovo zakoračio na stazu koja vodi Allahu? Hakim u Mustedreku prenosi da je Ibn Abbas u pogledu kuranskih riječi i Adem primi neke riječi od gospodara svoga, pa mu on oprosti i rekao: Adem je pitao: gospodaru moj, zar me nisi ti svojom rukom stvorio? Jesam, odgovorio je. Onda je Adem upitao: zar nisi udahnuo u mene od svoga duha? Jesam, odgovorio je. Zar mi kad sam kihnuo nisi rekao: Allah ti se smilovao? Zar tvoja milost nije iznad tvoje srdžbe? Jeste, odgovorio je. Zar mi nisi propisao da ću ja ovo uraditi? Jesam, rekao je. Hoćeš li me onda ponovo vratiti u dženet ako se pokajem? Hoću, odgovorio mu je Allah. Kao što vidite, teuba i istighfar, iskreno pokajanje i traženje oprosta su bile riječi kojima je uzvišeni podučio Adema alejhi selam. To su iste one riječi kojima je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem 70 puta u toku dana tražio oprost od Boga. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah min kulli zambin wa atubu ilayh. Wa nas'aluhu at-taubata wal-maghfirata wal-hidayata lana. Innahu huwat-tawwabur rahim. Ya Rabbi, ya Rabbi, moj milostivi Allahu, ja se kajem i teubu činim od svih grijeha koje sam hotimično ili iz nehata počinio, a naročito ako sam počinio teški grijeh koji iz vjere izvodim. Allahu milostivi, ja se kajem i od tebe oprost i milost molim. Kroz ovu priču Allah Dželešanuhu je ispričao sudbinu sve djece Ademove, sudbinu vječitih pokušaja da ostanemo na stazi tih tajnovitih riječi kojima je Allah Dželešanuhu podučio Adema alejhi selam. Koliko god da je važno koračati ispravnom stazom, toliko je važno umijeće vraćanja na nju. Ta staza je toliko tanka da uvijek možemo posrnuti sa nje. Opisi Sirat Ćuprije na sudnjem danu zapravo su opisi te tanke niti koja nas vezuje za Allaha. Poslanik alejhi selam je rekao: to je klizava ćuprija na kojoj su kuke i široko trnje koje ima kukaste bodlje. Neki će prijeći preko te ćuprije brzinom treptaja oka, neki poput munje, neki poput vjetra, a neki poput brzih konja. Neki od njih će se spasiti bez ijedne ogrebotine, neki će se spasiti nakon što ih dokače i ogrebu džehennemske kuke, a neki će biti straga gurnuti u džehennem. Zadnji koji bude prelazio,
bit će dugo zadržan na sirat ćupriji. Sad nam je valjda jasno zašto uzvišeni insistira na traženju oprosta riječima Inna Allahe yuhibbu tawabin, Allah zaista voli one koji se često kaju. I jasno nam je zašto je poslanik a.s. govorio: O ljudi, tražite od Allaha oprostan i pokajte mu se. I ja oprost u svakom danu zatražim i po stotinu puta. Mi ne znamo kada smo skliznuli sa te tako tanke staze koja nas poput niti vezuje za Allaha. Nekad i neko dobro može biti kora na kojoj ćemo skliznuti i u tamu oholosti i samoljublja. A sa druge strane, nekada i grijeh može biti razlogom našeg pokajanja koje će nas vratiti na pravi put. Pretpostavljam da vam ove riječi ne predstavljaju neko revolucionarno otkriće. Šta je to toliko teško reći, Bože oprosti? Ali pogledajmo samo, historija svjedoči da mnogi narodi i pojedinci nisu znali i danas ne znaju kako se vratiti na pravi put nakon što bi skrenuli sa njega. Pokušavali su i pokušavaju kroz različite obrede da se vrate na pravi put, ali su ih oni još više udaljili od Allaha. Neki su žrtvovali ljude, drugi su posegnuli za obredima magije, treći su izlaz tražili u opojnim sredstvima, a četvrti u raznim oblicima razvrata. Danas veliki broj mladih podigne ruku na sebe, jer ne vide svjetlo od tame u kojoj su upale njihove duše. Pritisak savjesti je toliki da ljude gura na ivicu provalije za koje se ne umiju vratiti, osim skočiti sa nje i predati se putu griješenja. Draga braćo, ključ za vrata koja svjetlu vode su riječi estagfirullah. I završit ću ajetom u kojem Allah kaže: O vi koji vjerujete, učinite pokajanje Allahu iskrenom da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u dženecke bašče kroz koje će rijeke teći uveo.